Da se razumijemo, ni digitalni potpis se ne dešava. Razlog zbog toga je što mi imamo taj zakon koji je jako dugo na snazi od 2006. Ali ništa nije implementirano. I mi smo sad počeli pričati o digitalnom potpisu kao način promocije i pritiska na sve one nivoje vlasti koji bi trebale nuditi građanima usluge u digitalnom formatu ili moderno e-usluge, kako bi građani mogli pristupiti i koristiti digitalni potpis. Znači, imali smo zakon, nismo imali građane sa digitalnim potpisom, imali smo neke firme, uglavnom u bankarskom sektoru, koje su potpisivale digitalno koristeći jednog od ovlaštenih povjerilaca. To je slovenačka privatna firma. Taj spisak firmi koje mogu izdati digitalni certifikat za potpisivanje se proširio. Sad je to Uprava za indirektno oporezivanje, Agencija IDEA, BH Pošte i nadam se da će se to širiti. Digitalna transformacija programa političkih stranaka se različito tretira. Političke stranke iz Republike Srpske, na primjer, digitalnu transformaciju isključivo vide kao entitetsku stvar i nisu pokazale entuzijazam za uspostavljanje pravnog okvira za širu digitalnu transformaciju na državnom nivou. Oni insistiraju da je to entitetska stvar. Također, u razgovorima koje sam imao sa ovlaštenim, sa ljudima iz Vlade Republike Srpske, iz njihove agencije za digitalizaciju, ovu IKT-ove agencije, oni tvrde da digitalni potpis na državnom nivou ne bi trebao biti problematičan, ali evo nikako ne uspijevamo da usaglasimo tekst i u narednom periodu ja ću više i više insistirati da teško ćemo imati saradnju ukoliko ne uskladimo zakon sa evropskim direktivama kako bi bili još jedna evropska država koja ima usklađeno, a pritom smo jedina država koja nema usklađeno svoje zakonodavstvo. Imam osjećaj da se digitalna transformacija počela tretirati kao ona neka fraza borba za okoliš. Mi smo za okoliš, a pritom niko ne zna šta to znači. Šta znači borba za okoliš? Šta konkretno? Pametni gradovi, smart cities. Šta konkretno? Ja sad počinjem, pošto sam naučio tako raditi, ako pričamo o digitalnoj transformaciji, uvijek mora biti šta konkretno i tačno to znači. Jer moramo definisati šta je zapravo digitalna transformacija. Po meni to je hvatanje koraka sa vremenom, jer smo mi sad malo ostali za ostalih i u regiji, a pogotovo od pojedinih članica u Europskoj uniji, da bi građanima i firmama bio lakši život. Lakši život je kad ne morate čekati na šalteru, kad možete sa telefona poslati neku aplikaciju i dobiti odgovor na telefon, kad možete plaćati na daljinu neke stvari koje su vezane za državu, čak i neke komplikovanije stvari poput građevinskih dozvola, kad možete puno brže završiti poslove sa državom. Također, digitalizacija, o tome se ne govori dovoljno, je transparentna i smanjuje prostor za koruptivno djelovanje. Taj proces digitalizacije u tom segmentu zbog toga možda najviše i nailazi na otpor. Jer kad vi kažete sistem izbacuje tačno koliko ima bodova, recimo u sarajevskim vrtićima. Ima tačno, mi smo uveli sarajevske vrtiće u taj sistem. Izađe bodovanje. Ne može sad biti, ne znamo, hajde, ubaci mi dijete, molim te, može li tamo ima li mjesta. Ima tamo rang lista koja je javna i koja je digitalna. Znači, digitalna transformacija je i borba za smanjenje koruptivnog djelovanja. Mislim da velika većina stranaka to tretira deklarativno. I evo ja pokušavam sa pozicije koja mi predviđa digitalnu transformaciju, ministar komunikacija, da u stvari potaknem nivoje vlasti u Bosni i Hercegovini da malo ubrzaju. Evo ja se nadam da ću imati novi zakon koji je usklađen. Nadzorno tijelo postoji. Nije sporno da postoji druga nadzorna tijela, ali mora postojati državno nadzorno tijelo jer to zahtjeva Evropska unija, ne zahtjevamo to mi ni ja lično. Zbog toga je jako bitno
da uskladimo sve što je potrebno, da imamo normalan evropski zakon. Sve naše specifičnosti kao države i činjenice da veliki dio ovlasti Ustav dodjeljuje entitetima iz ovog polja, ja ne želim to da se borim protiv toga. To je naš Ustav i naši zakone. Ali ako EU kaže, mora biti državni zakon sa jedinstvenim nadzornim tijelom koje će biti na državnom nivou, onda to mora biti tako. Sve drugo je improvizacija, a na kraju krajeva neće dobiti zeleno svjetlo od EU i onda naši dokumenti neće vrijediti u EU. Jako je bitno da se jednostavno prestanemo time baviti kao nekom visokom politikom i da budemo malo pragmatičniji. Ja ću se boriti za to da Bosna i Hercegovina što prije dobije zakon koji će dobiti, mi to kažemo, onu zelenu evropsku kvačicu. Postoje razni strateški dokumenti, a onda ću vam reći svoje iskustvo. Strategija digitalne transformacije treba da počne da se radi. Strategija širokopojasnog pristupa koja je infrastrukturni preduslov za ono što u budućnosti dolazi, ona je pri kraju. I tako postoje razne strategije i ono što mi zovemo državne politike koje onda zadaju neki okvir. Najčešće se rade te strategije, ovo sad govorim kao neko ko je tek ušao u državnu vladu prije 16 mjeseci. To se radi najčešće jer EU zahtijeva te strateške dokumente kako bi se moglo pristupiti određenim fondovima, projektima, finansiranju i tako dalje. Moja želja je da manje pričamo o strategiji, da počnemo raditi ono što rade svi drugi. Naravno, strateški pristup je bitan. Ali Bosna i Hercegovina, bez obzira kako mi zamišljamo nju u budućnosti, u ovom trenutku ima svoje specifičnosti. Ne mogu ja kao ministar komunikacija donijeti odluku i narediti svim drugim nivoima vlasti da rade po tome, jer naš Ustav to ne predviđa. Entitet Federacija Bosne i Hercegovine i entitet Republika Srpska mogu imati svoj zakon. On ne može biti sukobljen sa državnim zakonom, ali mogu imati svoj zakon i mogu drugčije urediti neke stvari u okviru onoga što ima državni zakon. I ta naredba, kao što je recimo u Hrvatskoj, koja je članica EU, ili u Srbiji, koja nije članica EU, a daleko je otišla u polju digitalizacije, Vlada Republike Srbije je donijela zakon, ima ured za digitalizaciju pri premijeru i oni to guraju, drugi ima da slušaju. U Bosni i Hercegovini to neće biti tako. U Bosni i Hercegovini će biti obrnuto, što ne znači da je to nešto nemoguće. Mi moramo imati što je veći broj zahtjeva za digitalizaciju u drugim nivoima vlasti koji će ići i vršiti pritisak prema državnom nivou da se to uredi. Na primjer, imamo činjenicu da trenutno je u skupštinskoj proceduri, znači u zakonodavnoj proceduri, zakon o elektronskim uslugama u kantonu Sarajevo, gdje je ministrica pravde i uprave Darija Softić-Kadinić u vladi kantona Sarajevo rekla: sad ćemo narediti svim kantonalnim ustanovama, firmama, ministarstvima, službama, svima da moraju ponuditi elektronski pristup svim procesima koje imaju prema građanima i firmama, a ima ih preko 400. I to će uraditi kanton. Pozvaće se sve opštine u kantonu Sarajevo da se priključe, da to bude na jedinstvenom mjestu. Već imamo pristupanje opštine Centar, imamo obećanja nekih drugih opština da su zainteresovane. Ali kad to profunkcioniše, naravno da će svi htjeti to raditi. Pa će možda kanton HNK to pratiti, pa ZDO, pa drugi, možda će Republika Srpska raditi na svoj način i onda ćemo mi lagano to ujedinjavati u nešto što se zove digitalna transformacija. Ono što je bitno u ovome je da svi ti sistemi mogu pričati jedni s drugima, onda ključna riječ postaje interoperabilnost, da, na primjer, ne radite nešto što neće funkcionisati ni komunicirati sa nečim što rade svi ostali. Mislim da taj rizik nije pretjerano veliki, posebno unutar jednog entiteta, i mislim da je potrebno, i ja se nudim,
da svi nivoji vlasti koji odluče krenuti u ovom pravcu, znači prebacivanje svih svojih usluga u digitalnu sferu, mi smo tu na pomoći. Tako isto pomažemo trenutno i, na primjer, kantonu Sarajevo. Ta opasnost ne samo da postoji, to se dešava stalno. Mi imamo razne opštine po raznim projektima. Na primjer, USAID radi neke projekte s nekom opštinom, pilot, i onda uradi se digitalizacija nekog procesa, to se istestira, to počne raditi mjesec dana, onda nikad ne zaživi. Slažem se da je potreban što sistemski pristup, ali moje mišljenje je da sve što je rađeno prije kao pilot mora imati zakonodavnu podlogu. I ovo što radi kanton Sarajevo mislim da je pravi put. Zakon koji obavezuje državni službenik, 99% državnih službenika želi da radi po zakonu i radi po zakonu. Kad im zakon propiše da nešto što oni rade moraju ponuditi digitalno, oni će to uraditi. Znači, zakonska pretpostavka, onda ide tehnička pretpostavka, a sve to mora biti uvijeno u dobru političku volju. Ako oni koji glasaju za to i ako oni koji vode razne vlade, opštine i tako dalje, nisu suštinski zainteresovani, nego su dobili neki projekat pa rekao došla neka razvojna agencija međunarodna, kupit ćemo vam opremu, radit ćemo ovo, poslat ćemo vam konsultante, to oni kažu hajde dobro, to ne, mora doći zahtjev od onoga ko vodi proces. To je u kantonu Sarajevo, to jeste slučaj i mislim da će to biti uspješno. A mislim da ima na drugim mjestima, na primjer, novo rukovodstvo u agenciji IDEA koja treba da bude motor digitalne transformacije u Bosni i Hercegovini, jer su sve glavne baze podataka o osobama kod njih. Sada imamo napokon tu agenciju koja proaktivno radi. Isto tako e-vlada, očekujem da će se i u novom budžetu Bosne i Hercegovine da se malo pojača, da državni nivo počne malo da razvija svoje servise. Između državnih agencija ima ih 75 državnih ustanova na nivou države Bosne i Hercegovine. I da onda oni prema građanima i drugim nivoima vlasti također počnu digitalno i komunicirati i završavati poslove, izdavati akte i tako dalje. Ovo je proces koji neće nikad prestati i ni u državama koji su daleko ispred nas nikad se to ne zaustavlja, jer vi dok sprovedete nešto što je u ovom trenutku normalno, dok vi to uradite, pojave se nove tehnologije, nove usluge, nastavljate posao i mislim da sustizanje drugih će biti lakše nego oni pionirski pokušaj onih koji su to radili prvi na svijetu. Oni će biti teški, imati težinu, onoliku koliko je mi dodijelimo. Na primjer, imali smo sa Hrvatskom memorandum, sad smo ga zanovili. Ja ne znam što se radilo po prethodnom memorandumu. Ovaj sa Slovenijom smo sada dodali jer smo u razgovorima sa predstavnicima Slovenačkog ministarstva za digitalizaciju. Mi smo razgovarali o nekim poljima saradnje i da bi konkretizirali nešto što već želimo da radimo, mi smo potpisali memorandum da imamo pravni okvir. Također razgovarali smo, evo baš nedavno smo prije nekoliko dana razgovarali sa vladom Republike Njemačke da bi bilo dobro da imamo neki okvir. I suštinski memorandum vam otvara mogućnost saradnje. Evropske zemlje imaju poticaj da rade na povezivanju, posebno na regionalnom povezivanju. Tu možemo, po meni, nije toliko stvar para. Po meni je stvar znanja i najboljih praksi. Oni zaposle neke svoje konsultante, šire svoje dobre prakse, tamo dobijaju neke bodove, nemam pojma. Ali ono što je nama bitno je da što brže usvojimo ono što već dobro funkcioniše kod drugih. I mislim da su ti međunarodna saradnja, mislim da treba i da se na taj način i tretira. Da što prije usvojimo nešto što funkcioniše kod drugih.
Kada se vi potpišete digitalno, znači kad se vi sa svog mobitela pošaljete nešto gdje piše da ste vi to vi i da se slažete s nekim dokumentom ili da je to vaš potpis. To ide zajedno sa certifikatom koji to potvrđuje. Taj certifikat mora biti izdan od nekog ko je ovjeren na međunarodnom nivou. Suštinski. Zato se to ne zove se to proces digitalnog potpisivanja ili usluge digitalnog potpisivanja. Kaže se usluge povjerenja. Ono što je bitno je da taj koji primi taj elektronički dokument i kad tamo piše da ste to vi, da oni vjeruju da ste to vi jer neko za to garantuje. Mislim da će nam biti jako teško ulaziti u međunarodne sisteme gdje će građani i firme moći se digitalno potpisivati sa našim lokalnim ovjerama ili certifikatima bez da imamo usaglašen zakon sa Europskom unijom. Mislim da će nam to biti sve teže i teže i mislim postoji neki način da se to improvizira, da se certificira u inostranstvu i tako dalje. Da, to što Halkom radi. Tako, ali to je sve u sivoj zoni. Jako je bitno da imamo zakon koji je usklađen sa europskim direktivama i da naši ovjerioci, ovi koji izdaju certifikate za digitalne potpise, da oni vrijede gdje god pređu granicu.